Jer onaj koji ne posti, on slijedi sunnet. A onaj koji posti, ne slijedi sunnet. Jer nije sunnet postiti šta? Na Arefatu. Pa nije uvijek, kao što ćemo doći na, da budemo govorili o noći, Muzdalife i o ibadetu te večeri, nije uvijek sve u količini. Dvojica ljudi posle namaza sjede, dok je imam preselamio, jedan odmah primakne sebi Kur'an, Mushaf, otvori i uči Mushaf, a drugi zikri. Učenje Kur'ana je bolje od zikra bez razilaženja među lemom. Nikad nije niko rekao da je zikr bolji od učenja Kur'ana. Ali na tom mjestu onaj koji zikri ima veću nagradu. Pa nije sve u količini, u obimu, u emocijama i tako dalje, nego u sljeđenju sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato kaže se da je jednom pobožnjaku, ja vam neću spomenuti njegovo ime, da mu je umro sin, pa se je smješkao. Pa su došli neki učenici ko šejhul Islama Ibn Temije i upitali ga, kažu, čija je uputa potpunija? Ovaj se pobožnjak smješka, sin mu umro i on se smješka toliko, izražava, znači, je li tako, prihvatanje Allahovog kadera. A kaže, poslanik sa ovim plače, čija je uputa potpunija? Pa kaže, potpunija uputa poslanika sa ovim. Jer uzvišeni Allah je čovjeka stvorio i s osjećajima. I nije od prirode čovjeka kad mu neko umre da se smije. Da tako. Babo umro, on crkne od smije. To nije od prirode. Allah te nije takvog stvorio. To je gluma. To nije priroda. Allah traži od tebe da ga obožavaš i u radosti da se veseliš, u žalosti da plačeš. Obožava ga da, znači, obožavaš Allaha prirodom svojom na koju te je stvorio. Da vi ste, ljudi sjede na svadbi, plaču. Na dženazi se smiju. To je sve suprotno sunnetu koga uzvišeni Allah tako uspostavi među ljudima.